Gradonačelnik Vuković je istakao da je budžetom grada Istočno Sarajevo predviđeno 70.000 maraka za pomoć zdravstvenim ustanovama. Naveo je da se gradska skupština zaključkom obavezala da će tokom naredne godine intervenisati sa 10.000 maraka za potrebe koje iskaže bolnica Srbija. Najavio je i da će u narednoj godini biti realizovano oko 20 projekata na području svih 6 opština u sastavu grada, za što je novac obezbijeđen dijelom kredita u iznosu od oko 3 miliona 300 hiljada maraka. Odbornici SNSD-a bili su uzdržani prilikom glasanja o gradskom budžetu. Razlog zašto je klub odbornika SNSD-a bio uzdržan kod usvajanja ovog prijedloga budžeta je taj što smo imali određene amandmane na budžet, a oni su se odnosili na određen iznos koji je trebao biti obezbijeđen za bolnicu Kasindol za izmirenje, odnosno pomoć u nekim tekućim stvarima. Taj prijedlog, odnosno amandman kluba odbornika SNSD-a djelimično je usvojen i to je osnovni razlog zašto je klub odbornika SNSD-a bio uzdržan kod usvajanja ove odluke. Nekih drugih većih primjedbi na sam budžet nismo imali. Kad se radi o komunalnim taksama, smatramo da je to nešto što u narednom periodu zavređuje pažnju iz razloga što često građani svih opština grada Istočno Sarajeva imaju pogrešne informacije i u nedoumici su šta je to komunalna taksa, šta je to komunalna naknada, ko je plaća, u kom iznosu. To su neke stvari o kojima u narednom periodu treba uprava grada Istočnog Sarajeva sa upravama opština koje participiraju u gradu da razgovara, da se usaglase stavovi i da se to jednostavno u narednom periodu poštuje. Skupština grada Istočno Sarajevo danas je usvojila program rada Skupštine i gradske uprave za narednu godinu i odluku o odborničkoj naknadi i naknadi članovima radnih tijela.